Glavni cilj kampanje Nađi vremena je da se žene informišu o značaju prevencije i ranog otkrivanja raka dojke i raka grlića materice. I žene koje nisu zakazale pregleda, koje su došle u Dom zdravlja u Beloj Palanci, primljene su i upućene na pregled. Akcija je naišla na širok odziv među našim sugrađankama. Po anketi sprovedenoj od strane sestara patronažne službe i sestara u službi za zdravstvenu zaštitu žena, na spisku imamo preko 40 naših sugrađanki koje se prijavile za ovaj današnji, uslovno rečeno, besplatni ginekološki pregled. Sugrađanke su odgovorne, dolaze na redovne ginekološke preglede, najmanje jednom godišnje. Veći deo ženske populacije je svestan toga da su redovni ginekološki pregledi važni, baš zbog toga što je karcinom grlića materice jedan od retkih koji je izlečiv u potpunosti u ranoj fazi. Mi tokom godine sprovodimo kontinuirano kampanju da se one redovno odazivaju i ovo je još jedan način da ukažemo na važnost ginekoloških redovnih pregleda. Pregledane su sve zainteresovane žene bez obzira na to da li imaju ili nemaju zdravstvenu knjižicu. Ovakvi pregledi su veoma značajni za rano otkrivanje potencijalnih bolesti. Ova akcija je veoma važna. Ne posećujem često, ali ovo je sad dobro da izađemo svi da se kontrolišemo. Koliko je važno da se na vreme otkriju ovakve bolesti? Je veoma važno da se na vreme, da bi se sprečilo da ne dođe do smrtonosnih posljedica. Kampanja Nađi vremena realizuje se uz finansijsku podršku Evropske unije, vlade Švajcarske i vlade Republike Srbije preko razvojnog programa Evropski progres, a u partnerstvu sa Ministarstvom zdravlja Republike Srbije.